Air Srbija je danas letom JU-250 nakon 5 godina pauze ponovo uspostavila direktno avioliniju između Beograda i Nice. Do tog grada na jugoistoku Francuske srpska nacionalna aviokompanija leti 2 puta nedeljno, četvrtkom i nedeljom, a let traje oko 2 sata, saopštila je Air Srbija. Izvršni direktor za saobraćaj i komercijalne poslove Srbija voza Zoran Puzović izjavio je da je u toku letnje sezone železničku liniju Novi Sad-Beograd-Bar koristilo više od 85.000 putnika, a da je za sljedeću godinu planirano uspostavljanje železničke linije između Bara i Subotice. On je podsjetio da je u junu ove godine sa Crnogorskim primorjem povezan i Novi Sad, uvođenjem dnevnog polaska koji se obraća do Bijelog polja, gde putnici nastavljaju putovanje do Bara vozovima iz flote Crnogorske železnice. Vladi Srbije istekao je rok od 15 dana koliko su joj Ujedinjena udruženja poljoprivrednika Srbije dala da počne da ispunjava njihove zahteve. Ti zahtevi su dogovoreni sa bivšom premijerkom Anom Brnabić posle prošlogodišnjih protesta, pa s obzirom da su nezadovoljni odgovorima, poljoprivrednici najavljuju novi protest. U odgovoru Vlade Srbije navedeno je da poljoprivrednici dobijaju subvencije za premije osiguranja od suše, a predsjednik udruženja poljoprivrednih proizvođača Subotice Miroslav Matković rekao je da su osiguravajuće kuće odvraćale poljoprivrednike da osiguraju useve od suše. Zvanični srednji kurs iznosi 117,05 dinara za 1 euro, što je neznatna promjena u odnosu na sredu, objavila je Narodna banka Srbije. Građani Crne Gore duguju Elektroprivredi oko 113 miliona evra za utrošenu električnu energiju. Iz te kompanije ističu da, kada je reč o Podgorici, raste broj domaćinstava koje redovno plaćaju račune za struju. Iz Elektroprivrede Crne Gore pozivaju građane da koriste projekat Splari 5000+, koji doprinosi smanjenju potrošnje električne energije, a kompanija obezbeđuje subvencije od 20%. Vrednost projekta iznosi 70 miliona evra.